Pozdrav svima vama koji nas redovno gledate. Ovu ću priliku iskoristiti da vam se zahvalim na tome i da vam u narednoj poželim dosta zdravlja, sreće, mira, ljubavi. I obećam da ćemo se u ovoj 2024. zaista mnogo više truditi, boriti i zajednički graditi jedno lijepo prijateljstvo. Ja sam trenutno na putu za selo Pogar, jedno od najljepših u Bosni i Hercegovini. Tu me čeka Medardo kojeg ste vi već ranije upoznali na našem kanalu. Vrijedan, marljiv čovjek koji se bavi poljoprivredom i sočarstvom, a kojem je u životu samo nedostajala ženska ruka. Umeđu vremenu se mnogo toga izdešavalo na ljubavnom planu kod Medarda, a o čemu je riječ saznaćete ukoliko, naravno, ostanete s nama u narednim minutama. kaže, evo me, uštal imam posa, radim, pa ima. čistim, svašta nešto. Pa tako. Pa rekao, šta je, gdje je žena da pomogne? Ma ne, ima u žene ništa. Neće one to više rata. Pa ja sam čuo da se oženio. Pa jes, bila je kod mene jedna. Živila je do u devetom mjesecu otišla. E, i ona se boji ove zime. Jel? Mm. I ona se boji zime. Ma je, jel, snije 5 centi, ne smije to izići na moram ja drva to onda šta ću, jel da? I plus kud bi je da se razboli, šta ću? Znaš, nije da je bilo nešto da smo se mi tu ne slagali, premda sam ja, ali to je ispalo sve posle onog tvog snimka, znaš. E, hajde nam ispričaj od početka, e. kako je i šta je to zapravo ispalo? Pa ona se je javila, pa eto, da se upoznamo, ako ću, ništa, jo, pristanem. Ti čuli smo se mi tak jedno izvjesno vrijeme, Prošle godine ona došla pred Božić ovaj naš mm -hmm. pred novu godinu. Odakle je? Ona je iz Modrića. Ja. Tu navodno ovaj a živjela je u Švicarskoj. Mm -hmm. Pa je tu tu joj mati tu je rođena i tu se vodi da je i sada je tamo otišla opet u Modriću. Ali mi je rekla ono već kad će predolazak, ostala je bez posla i ona tak što radi preko ti interneta i to. I da će istjerati stan. Jo, ja, znaš mene kakav su zvrknut, rekao, ti dođi pa da vidimo ako moreš. Nisam ja, imao ni prestave, ja sam vidio njenu facu i to, mm -hmm. recimo, jel? Na Facebooku. Ja, glava, kad sam ja vidio žena kad je već došla, ali šta ću, ja sam rekao da dođe. A šta si vidio? Pa šta sam, da nisam vidio veće žene, <laughs> veće žene od nje u životu, eto ti, krupnjina. U, uživo, uživo da sam. Hajde, reko, šta ima? Pa sam ja, evo, vidio se sad tu moju njivu. Tek kad je došla, reko, daj, bo ona malo voda, kreći se, daj. mreš ti non stop sjediš, ti postaćeš totalni invalid. I ona jedno vrijeme to tjela, znaš. E, onda je snijeg udario. Ne može, ona boji se snijega, upašće, polomit će se. I tak da nije, nije zasela žena bila. Jel ona imala prestavu, jel ona znala ko si ti, šta radiš, čim se baviš? Sve ona rekao, sve sam ja to rekao. Nemam ja rekao, ti niče ništa. Gdje ni... dolazi? Sve gdje dolaziš, da će tu biti snijeg, da će... To u njoj ne smeta. Posu, no. njiva, krava, sve. Neće ona to, to mi je odmah rekla. Odmah ajde, rekla? Ajde, rekao, to ćemo, nećeš, nećeš, šta ću, ne mogu te ja siliti. Dobro. Noš, ako sam vidio kakva je, pa i ne može. Šta ti da je da je kraba bubne, ko bi je našo, ko bi je sabro. <laughs> nije čak nikad ni unišla u štalu, vjeruješ. Eto, to kad nekom reknem, kaže, zezaš, a ne zezam, neću ja ništa. Nikad nije ušla da vidi kravu uopšte. Vidla i ne na polju. Na polju. Ja, e, kaže, u tebe su krave ko ona kraljica Elzabeta, jedno je dala Elzabeta, mm -hmm. ime jedno je tak. I malo smo nešto i te baštice tu posijeli, nije žena radila oko toga, ne zna ona ni rad. Znaš. i nije, nije baš ni, ni da ima volju za, ti, za time. I tako se to odvijalo, Pff, nismo se mi da se nismo, šta je imala je dobru osobinu, nema u njega lame, nikakve nema, odem ja, nema me. Dođe u Mijaraniju, tam dole nam je trgovna radila, odem ja i dole do trgovne, nikad ona nije rekla što ti je neko došao, ni šta će ti ta ne znam, ali eto. Tako. I zaposlite se ona tu, je. Je to sradila preko toga interneta ja. kod mene. Šta ja znam, nisam ja to ni pitao, ni, ni dobro i ne znam koliko je zarađivala, ni ništa. Ali jest zarađivala i... Kad je otišla, imala je s čime da ode tamo opet da se pstao nađe i to. I opet tam radi na stranu. koliko ste vi bi bili zajedno? Pa eto, bili smo do devetog mjeseca od 11. tam mjesec je bilo kad je ona došla. Ja računam, tak ne znam tačno baš u dan. To je skoro godinu dana, ja. Skopa. Eto, oko 9 mjeseci, možda 10, tak nešto. I što ode? Pa eto, šta će, tam su joj imala i ona i djecu. Ima ona i djecu i tam su joj djeca živi, pa... Što, što joj ovdje na ne odgovara? Pa se žala na nešto, ali... Pa ne, eto to, na vrijeme se žala da je to zima, da je snijeg, da ne može. Po nju mora taksi tu doći pa da je ako treba odvuće u Vareš ili ne znam ni gdje, ne možeš ti, jer mm. nije žena. To me najviše, ja sam mislio da će se ona moć uklopiti. A da ti ovo sad opet, eto, to sam ti na brzinu ispričao o tome. Javi mi se opet jedna iz Slovenije. Ja? Yeah. Znaš, isto, dok sam ja s ovom u vezi i ta se javila. I sad, ova mi Slovenije kaže, hoće sve. I krava i štala sve, sve. i krava i štala, to njoj odgovara. Ima i ona pse, i zna ona da ima mija. I, I ona bi Slovenije došla ovde? Došla bi ona negdje, ja mislim sad trenutno u Bosni. Ja? Isto, doloko Sanskog mosta, ne znam, mm -hmm. tačno, baš jer smo... Ja njoj tako pričam, rekao, imam ja već, ovaj, u vezi sam s otom. tom, i to bi možda isto sve bilo, možda bi ja to drugšije i napravio, ne bi s ovom ovaj. Al reko, ostaće bez stana kuće. Tam vam nema gdje. Reko, dođi. I uvijek sam se ono zezo, reko, daj mi Bože, makar osto 120 kila, ženu. Ha, dragi Bog, i on se malo ovaj... Prije. Ne kažu, džaba, pazi šta želiš. Je. Yeah. A on meni od 240, pa gdje mi od 240, ženu na selu, ovdje na... To je haus bilo, na zezali smo se. Eto ti tako. I ne znam gdje je ona iz Slovenije, ona je neki iz Jer je ona ko navodno voli na selu, a to ti je sve... Šuplja priča. Pa možda i šuplja priča, možda i nije. Ajde ti sad zna, jel, ili nije, dok nešto ne probaš, ne obražeš se, ja. Yeah. nećeš zna to. I noć ovaj bila ko bojagi sa mnom i zadovoljna i... Pa kako to funkcionisalo, jel? Je li pa. bilo tu tog slaganja, ljubavi? Pa jest, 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 jest. to. ste ove. funkcionisali ti godinu dana? Pa eto, funkcionisalo se je bilo je ovaj da ti kažem. Samo sad ti kažem, mislio sam da će se moć malo prilagoditi. Trznuti. Ja, trznuti. Znaš. No, pa ti, ako si ti totalni invalid, kuću ja s tobom. Znači i onda imam još i oko tebe šta rat, a nije I... samo ove ostale poslove. I onda nije žena, najvjerovatnije nije, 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 ni za kuhanje baš bila neki ekspert. Kako su tu u nas na selu žene koje mm -hmm. znaju, koje su. A ona najvjerovatnije to se kupovalo, to. Ajde nešto i naučila, ne mere se rijet, u mene tu nema trgovine da bi ja mogao kruh kupovat. Mm -hmm. Morala ga je praviti. Oprat suđe to, ajde. Što je malo tak, to kad završi taj posao, onda to radi. E tako ti to, moj Hlinović? Znači, žena došla, a opet sve bilo na tebi. Pa dobro, ove, ovi vam poslovi su ja. svi. I sijanje krompira i... I, I štava, stoka, je, stoka i sve. Je no ja pa ne znam. Pa šta je bio njen zadatak? Pa šta je šta ću? Radiš to malo pokuću, pereš mi suđe, veš i eto šta? Šta će drugo raditi? Jel ja bar to održavala kako treba? Ja, to eto, ne mogu rijet ni nešto ekstra, nije su u mene tu neki uslovi da, da ja. bude savršeno. Drugčije je odmah kad ima žena, ne ja. mogu ja, ja da men nije... Pa jesi ti bio zadovoljna s njom ti godinu dana? Jel tebi pa... sad lahnulo što je otišla? Ma, ili... Za jednu stvar mi je lahnulo, zato ne do Bog da joj se šta desi i s njom. Razumiješ? Ja. To nemam ja ni auto, ni... ni, ni... A ona bez auta nikud ništa. A jes mi neobično kad je otišla? Ipak ona bi to dok ja dođem izutra. To su sa vani s polja do ištala. Ona bi napravi kavu, pa ja kavim kavu. Ovak moram sad sami kavu. Kako sam ti ono rekao, s jajma je yeah. sad. <laughs> yeah, I eto ti tako. Jutro smo, yeah. jutro smo je zvala. Eto. Yeah. Jutro smo se čuli. Ozbiljno. Pa ozbiljno. I u kontaktu ste. Pa i non stop, to, to bi ona sad. I no, on je žao što je otišla odavde, ali šta ću ti ja? Šta sam se pokajala? Pa se pokajala, ali ne možeš ti, ja znam da je se ona ne mere promijeniti, jer ako se nije mogla do tada... Ne. Pa sad, šta je ona navela ko razlog da ide odavde? Pa to je Kad je uslovi. pokupila stvari rekla... Uslovi, jer ona je, ono dovukla, je ona je dovukla stvari ovde svoje, čovječe. Jo. Ja. Pun kombi je ti bio stvari i ti nekakvi to što radi i ona preko ti, kako zovete vi to, nema, no, laptop, je, sam, ne imam ti pojma. Laptop i ti. Je, toga je bilo kablova koliko ti bogoći. <laughs> e šta sam na toga galamio, da daj reko nemoj mi pružat to pokući, kako ću proći, ne mogu proći, trebam da drva do nije, trebam, znaš. Yeah. E tako, hvala. I to je spominjala, kaže, te o tebi smeta, pa reko. Šta ćeš smeta, neke stvari. I na kraju se pokupila, otišla? Pa otišla, ja. Našao ja tu čovjek koji će odvući. Šta je rekla, gdje ide, kud ide? Pa već je ona našla tamo stan, jer ima tamo djecu, rekao sam. Ona je to mora. već pripremala ranije, jel da ide? Pa dobro, znalo se da će ići, ja sam Zna, rekao. I ti si bio ti znači. Znaš kako, znači. kad, kad je ona tek došla, ja, ja sam joj rekao, do proljeća hoću da se promijeniš. U kom smislu? Pa eto, u tom smislu, da, da si pokretno, da moraš ići tamo. Da kad ja krenem dole do, do prijatelja, ti svoji, da mora sa mnom otići, a nije... Ne bi ja išla, ne bi ja ovo, ne bi ono. To ko da sam ja nju odveo, ne znam ni ja gdje. A došla ruk, si ne? da živimo zajedno. Valjda. A došla je, došla je. Svijemo, da je ona, da... Mogla je provoditi dane u kući. To, eno, vidio si ljeto, kako je bilo lijepo vremena Jep. i toga. Ako ja ne reknem, pa iziđi malo napolje, sjedi, bo ona, to di je to u kući, kako te ne... Nije ona nešto bila ni, ni zahtjevna, ni ja. niti je šta tražila, treba ovo, treba ono. E šta je imala je želju, to mi je nekad eto, ono, u priči govorila, ko ima 20 godin želju da ide u taj ostrog neki manastir. Ja. Ništa ja, vidim. evo ti pare, otiđi. Svala ona da ide mi ja. ona ja nemam kome ovo ostaviti i tak da nisam mogu, ona je otišla i zadovoljna je s otim, ne mogu ništa. Ali kaže, toliko godina da je sve imala i financijski da je mogla otići, nije joj se dalo, je to odavde otišla. Ja. To je tamo u Crnoj gori negdje. Et, tako. I vratila se kući? O, I sad to... te zove ponovo. I šta sad kaže kad te to zove? Pa ništa, može ona mene zvat koliko hoće. Nema više života toga. Ozove da se vrati, jel? Ma ne. Nego? ne. To je to da se čujemo njoj dosadno. K'o, ako ti nemaš s kijem, meni nije dosadno. O, ako po cijeli dan nešto radim i to, nije me do tavrljanja Ona bi mogla ta noć pričat. A te Vre... obaveze čekaju. Pa obaveze. Su... Obaveze me čekaju. Nabavi mi oj koke, kaže. Nabavi koke. Vjeruješ da nikad im nije, nije, nije otišao? Eto, koliko toga bi mogla, ali nema re ni oko toga, jebika ovo. Šta ćeš? Jel to stvarno ne može fizički ili... Pa i ne neći? može, i ne može. I ne može? Ne može. Sad ti kažem, ono kad sam ti rekao da nisam uživo vidio veću ženu. I kakav je tvoj prvi utisak bio, znam šta si mi rekao, o, eto da je ono... O, kakav je bio, znaš kakav je bio, ne mogu seb da dođem, ali rekao sam, gotovo je ne smijem pogas tu riječ. Naoš par probavač, pa dođi, ja. dođi, ja Naslije sam je rekao, popa. ja, ali negdje smo mi bili, sjedli, cugnuo sam ja negdje, ti ja njoj reknem, ali nema veze što sam cugnuo, ona kad je došla, došla si. Riječ da, je riječ. Ma riječ je riječ, tamo da je, ne znam šta. Ja, mm. ja sam je prifatio, opet kakva je, Tako je, šta ću? Vjeruj i mene, imam i ja mana. Baš Normalno, ja. niko od nas nije savršen. Ja, ja savršen ja. Mi ne želimo ni ja. reći sad da, da su žene koje imaju ne. ili muškarci koji imaju više kilograma nešto lošiji, loši. Ovaj, Ona ili da je to je imala nešto strašno. prirodno tu da, da je ovaj... Nema, nema nikakve ljutnje, znaš, to mi je ja. pasalo uvijek. Pa onda priđem preko nečega, što nisi mm. ovo nisa, pa ajde nisi, Neće mrtva glava biti, ima sutra dan, ima Ali eto čovjek sve prihvati, možda jedino a tu je, je problem, to. je li ta malo, je. da kažemo, lijenost rekao. ili nešto to... Pa, ne znam ja šta je, da li je to život ja. takav ja bio pa se ja. je to napravilo, koji nisam mogu vjerovati da tako... Čak je i, i čiji dolazila iz Zetka od mene. Ozbiljno? Pa ja. I šta da vide ka... gdje je. Ja. Pa ništa, rekli joj i oni, fino ti je tu, gledaj kako ćeš. Eno vidio si gdje si sada auto ostavio do tog kontejnera nikad nije smeće odnijelo. Nije to preko bijela svijeta. Pa to onda više malo onako... Ma i ja nešto je to, i ja mislim da je, ali to, tako je kako je. Ja. Jer ljudi bez obzira na kilograme, na zdravlje, pa ima, na sve pa rade, funkcionišu, rekao, rekao, i da To čak da... se otimaju da bi jest, malo to... Jest. Pa to sam se ja i nadao i rekao sam je do proljeća, ako se ne, ne promijeniš, mi nećemo moći nastaviti dalje. Pa bilo ti lijepo ne bilo ti lijepo, šta je I šta ona kaže, šta ona rekla, ti si njoj otvoreno rekao, jel, za kilograme i za sve to njeno ponašanje, da... Pa da se promeni. Da jednostavno ne može tako funkcionisati. I šta ona kaže? Ma no, tu... nije ona što tu, ni Ništa. komentarisala, ona je... Jednostavno živi po svom, ma Moj ja. Dokle kako ili. Pa Bože moj, tako je I na kraju se i otišla. Pa otišla i eto šta, ja ispratio lijepo, ona se rasplakala, ja nisam, et Rasplakala se. Ne? Ja, i čak ni... A slušaj ovo. Ovdje... Pa stane, ona je odlučila da ide, što plače? Pa eto, ko žao je Što, što, što ide? Što se, ja, što ide. A ne može ovdje. A ne može. Da, ja, nema kao uslova, nema. Pa šta ću ti ja, ja sam ti rekao da mi je stara kuća 100 godina, nije. I da imam krave štale krave, u štale, i da žele selski način života. Jesi, to sam prihvatio, ne znaš i ne možeš oko toga i ne bi te ni gonio. Je, rekla je meni ona odmah da krave ni, ništa to ne dolazi u obzir da se boji ona jednostavno toga. Ko ako ti nisi odrastao s otim, nije to baš... Hoćemo apelirati na Slovenku da se javi, bil volio sada da se javi, a? Ja? Pa ne znam šta bi šta? ti rekao. Jer kad se jednom spržiš, spržiš. Ja. nije to baš... Jedino što bi to ne bi više ovako odugovlačio i zavlačio se bez veze, to bi brzo riješio. Probno smo... mjesec, Ma... ide, ne ide, sad yes. sebi, jel? Pa neko šta. Bez svađe, bez ništa, je tako? A baš sam te mislio pitati ovaj misliš li se puno? <laughs> <laughs> možda, možda ovako ovo što je, što je znaš sada ako bo savremeno ženje i prikovi to. Ja. ne znam, ne znam šta bi te rekao. To je valjda sve nešta, sudbina neka? Da ja provim. A sve to je iskustvo opet. Pa jest, da nisam i ovo probao. Ajde ako ništa godinu dana ti je bilo onako, eto, malo drugačije. Pa jest, jest. I onda sad ti kažem, nisam pio kavu sam. Nisam. Upoznao si jednu, žen, jednu yes. ženu više u životu. Više u malo životu. Malo se družio, malo pa Pa družio Upoznao se. Nekog. Pa ja upoznao joj djecu. Nadam se samo da te nije u Belaj kakav zavela? da ti nije što kažu, raskućila te, ne, uzela ništa, pare. Ne, ništa. Čuješ, ona kad je tamo <laughs> otišla, mala, kad je odvučena, slušaj ovo u Modriću. Ona ti potome šoferu, men spremi 300 maraka. Kaže da moraš ti sa onim svojim, što su mi eto prijatelji dolazili, da kaj možete popiti. Eto, vjeruješ u to? Ona tebi poslala ja. pare kad je otišla. E, ja. E, pa, i svaka je čas na to. E, pa, eto, to ti kažem, ja neću rijeti ono što nije. Ja sam, e, tako i treba. Ja sam mislio sad kad, mi, kad, kad si mi rekao prije snimanja, bila i otišla, ja, sam rekao sam, došla, ne, raskućila ne, Ne, ma šta sve... će raskućiti ona to, ni, ne, u mene nema se šta raskućiti, ja ne zaključujem. Prodala ti krave, kućeš više. Pa ne može prodati krave. <laughs> krave nemaš... dakle, god došla i kako god bila, krave ne dao. Da je ja. neko drugi bio, možda bio, ona okay. što se toga tiče nije, bila. Znači, bila je poštena, ona pa to, to uredna. E, što što vjeruješ li ti u mene? Ona je te nešta latice spremala. Kad je tek došla, sam još malo mm. da to dovede u red. ga mm -hmm. ko ja se to zapustim pa kad stignem. Ona da je našla 100 eura u mene u kući, a ja i ne znam da ima. Ja vjerujem i rekao sam joj, što god vidiš, pogledaj, jer ima i na sigurno još gdje, ali ne znam nija gdje su. Et. I ona je našla kao, evo, našla sam ti, vidiš ti kaj para imaš po kući, u nekoj Desnaš. kuti bez veze što je ona to učistila tijela vodst, da je tako našla još pokojna mati kad je bila i ona je to svakdje metala, ne možeš ti to znat, sad bi ja to trebao sve privrnut, a ona je to čime došla našla. I šta ti sad kaže kad se čujete, bil se vratila? No nisam Nije ja ni spogledal. pitao bil se vratila. Ne dolazi ta opcija u obzir. Ne dolazi više. Opcija zajednički život taj ne bi, jer or... imala je vremena da se promijeni. Naš. Bar malo truda da pokaže ba volje. Bar malo truda i... Jer nije njoj... Ona je sedam godina od mene mlaća. Ja. Naš. Šta će biti recimo za neki... Ako tak nastaviš. Premda sad ti kaže, nisam ja baš tako ni odgojen da ja to... Danas mi došla, sutra otišla. Mijelja, što kao ko čarape. To, to. Ja. Ali ne mere čovjek nikad znat na što ćeš potrefiti i šta je. Dobro znaš, za onu što su rekli, kaže, da je sto onije i jedan, yes. na njeg potrefiš i gotovo. Jel ti malo možda neprijatno zbog sela ili? Ma nije me ništa I... bilo, nemam ja sa selom ništa. Što je, šta je to, kalori. došla, odšla... Ma ne, tako ne, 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 sa selom ja tu nemam, niti ni bi selo pitao za mišljenje. Niti živiš od ne. sela? Ne, ne. Tačno. S kim mogu, mogu, s kim ne mogu, Bože moj, šta, bolje i ne moći s nekim i u selu. Pozdravi se ako hoćeš, ako nećeš, to ti je. Nema i selo ti je više izlapilo. Jeste. Niko nikom ne dolazi, ti internet i to. Ako će ti ko čestitak, božiš novu godinu preko toga, neće ti doći sigurno. bi u suštinu zbog toga i najviše je odgovarala žena da imaš pa, da nekog imaš druga tu. Ja da ja tu pričat, da moraš. Da Ipak, sad ti nešto bi iskuvao, pa sam je bio naučio sireve da pravi. Ni ona to znala ništa. Ali i to sam joj rekao. Kaže, ne, pa ne zna. Pa lako ćeš ti i ako ćeš. Ti moraš, sve se mora naučiti. Jeste, ako imaš volje, Jest, pokažeš ako pokažeš volje. Ako, ako nemaš volje, onda ne mreš ništa. Onda sve teško, sve smeta se. Al ako jedno muško može da muze kravu da pravi sir da sve što ne znam kako onda žensko ne moglo naučiti. Ma znaš šta ću ti rijeti, ja sam se znao zezat, al eto puknjeti o glavu to. Mhm. Uh -huh. Ima u nas u selu isto ljudi i drže krave i muzu, ni sam ja muzu dok je mati bila. Uh -huh. I ja i pod sajbaj bi vako zezaj. A ja reko nema viš muška svi ste žene samo čučite kad onem stvar se radi, znaš vrati se to sve. Vrati se. Ma vrati. Ja. Mm. Baš sam jednog zezo tu u selu, žena ga isto ostavila, rekao, aj šta je ja nanišao, on jadnik nešto cije, šta li je radio. Šta je to bolan? vat malo bio i kad da bahija čovjek, znaš. Ali sve to dođe i promijeni se. I te A vrati se, jel da? Ah, sve što neko je vrati. Vrati. Kako se neće vrati? Vrati kad dobro radiš pa te pogodi, a kamoli li kad loše radiš i misliš i sad, eto, bit ti dobro. Kako će biti? Ako ima taj gore, nije on mačka. Jeste. Vidi. Sve. E, pa tako i ovo u mene. Vidio je šta sam napravio ja, a šta je ona i tako. Kako si se sad vratio svojim aktivnostima? Jednostavno Kral... moraš. Nisam ja i ni prikidao. Krave čekaju. Krave čekaju. Konj, volovi, svi Konj čekaju. Konj, volovi, sve, ako mu nisi dao, pustio na vodu, izveo. Nema. Jel ti predlagala kad da to ukinete? Nije. nije. Nije nju to... Ti, ti radiš no, no. i nije ni briga? Ma nije ni briga, ni ti ona govorila šta će ti, ni... Znaš, uh -huh. jedino bi... Reko da nije predlagala i tebi da idete gdje u grada, živite, da nešto, da... A zezovao sam je ja sada, Aha. reko. Ako mi ovu kuću sruši ovaj vjetar, onda, onda će, hoćeš me primiti, kaže, hoće ne, me primiti. Ja. Hoće, rekla je da će me primiti. A ne bi ja mogao, ja. ne bi mogao u gradu živjeti ni... Sad kad niko rekao, čovjek, evo ti, zgrada je tvoja, sva. To ne bi. A ne mogu ni drugačijim životom živjeti, jel' Pa ne bi. Ti si navik. Ne bi sad, ja ne bi sad, ne možeš ti sada i premda i ne imat ti više to neki poslova, ja ćeš ti u 57 godina, ideš sad da te nekakav fišfirić, oni od 20 godina, da ti on nešto komanduje i da ti to ne bi to ni pokušavao. Maljok, Ni pokušavao to Nek ne ide kako mora. To. Koliko imaš uštali sad? Ha, ne znam tačno ni. Tri su krave. Mm -hmm. Dva mala bičića, Dva velika kobila. Pune dvije štale? Pa pune. Pet pasa? Ja, nije, ja, pet najmanje. Najmanje pet, jel? Ja. Jest. A tam tri krave, jel e, ide u... Ma ništa, to sam, eto pričao sam ti, sam svinje, pa prospaj, pa kerobma daj, a ne da ja to prodajem, ništa. Tele, još imam telca pogolem je možda mu je 4 5 mjeseci on još si sama šta će znači tri krave držiš sam za svoje potrebe pa ni men me ne treba ni jedna što se tog tiče nisam ja neki da ja to volim ni mlijeko ni nešto već eto tak se to drži šta ja pa znam pa zašto je držiš man? pa eto samo da imama, ništa isto koji bikove Viš ne idem ni, ni po koridama, sad mogu sve preko toga vidim ako no. me šta zanima. Pa zašto njih držiš? Odhraniš, e, prodaš, jel? Ako prodam, prodam, man. Nema viš slabo i ta prodaja, sve to. Možda to sve prehrani? Pa prehrani. Ko šta voli, ili kocko čovjek, ili... A konj? Ništa, i on samo Za bila... konja svi kažu, konj se apsolutno ne isplati. Pa ne isplati. Aj, krava, to, to i, je jasno. krava i bik i nekako, ali ja, konj... Ja, od njega ćeš pojesti ga, ja, treba. znaš, je Nećeš biti moj... gladan, ali šta je s konjem? Pa Završi. ništa, to mi je imao djed, imao je čača, pa imam i ja i gotovo. Šta? Ako sve more tak, da mi sad reci da je samo sad ovo u redu, zgrabi se tog interneta i ti Facebooka i to ganja i to dobro. Ne viće niko to se ne isplati, nemaš ti tu. Neću ja jest ako sam to gledao. Ako ne, nisam krompir posio. Yes. Saslike ga ne mogu jesti. Može se stići i Facebook i pored toga. Pa ali. mora uveče. Ti na veče sjedeš. Pa ah, šta ću ga o to onda malo gledam šta me interesuje. Tebe kako snimaš. Jel? Pa ja. Kako si provio novu? Pa tu sam bio sam. Nije mi loše bilo, sad ću sam. Sjedio i kad mi dodije, onda sam spavati. Dan koji svaki drugi. Isto. Jel? Čak što mi rekao ovo, jedan prijatelj, makar ovo, Ko da i nije ni novo godina, ni ništa, sve to izlaplo. Šta ćeš, tako je? Koju si životnu lekciju naučio? Ma ne mogu Ako ti Ako imaš vremena da i Ne mogu ti ja a? da sam ja išta tu no. <laughs> ja tek sad ne znam. Ja... Je, ne, tek sad ne znam da ne ja znam ništa. Ja sam pošao nešto, jel? Jes, e, dobro si, dobro si. Tek sad ne znam ni kud sam krenuo, ništa sam. Sa ženama je uvijek tako. Sad nima nikad ne znaš je si pošao ili došao. Ja, ali ne možemo bez nja. Evo ja. E, si vidio pa problema. zato ja tebi kažem, ne shvataj to toliko ozbiljno i nemoj sebi toliko... Pa nije o, da sam shvatio ozbiljno, ali da, da mi je može, 30 može, godina nemože, pa bi nemože. to tak ja nekako ja. lako shvatio, baš. Ali, brate, nisi ni star, nemoj sebe sad ti pa govoriš kao da ti je 95. Pa nije mi 90, ima ih, eto, baš preko ti vidim. U 90-o to i sam ženio. Peti put već. Hej. Ja. I što ti praviš problem? I nisi u onom nekom vaktu da sad kao sramota, da si nekog obukao, da ono si... Pa nije ono sad, sad, kakva sramota tu, tu je... Sad je... Ko normalno sve. Ja, čak i poželjno ako imaš ja, više žena. Ja, poželjno da si... <laughs> jer ako nisi ni jednom probu, neće niko ni doći. Jest, tačno tako. Treba prokinut led, jel tako? Jej. Bolje je živjeti i neoženjen i neudat... ...nego u problemu da si nezadovoljno, da se Ej, svađate, da se prebavljate. Ja problema da... Imat, Naravno, da, da ne mreš glave, dignu to ti. I zato ne treba tu, a ne treba tu ni previše toliko ozbiljno shvatati sad to... da kao, eto, ženio ne. sam se pa trpim po svaku cijelu, e, ne, ili, tako ne trpite, i ženama preporučujem, iste, kao što je nekad bilo. Ne trpite, ništa, tu... pa i danas eto te i ne, nema trpljenja. Te nasilje, te alkohol, te svašta nešto. Danas i nema trpljenja. Vidio si. Ne, do Bogu, da ti neko šušne, samo, eh, zlostavljao da, si je, odeš. Pa dobro, uvijek iz krajnosti u krajnost. A mi pričamo o nekim zdravim stvarima, evesin pa ja da će zdravi ljudi razumjeti. Pa zdravi na odčinjes. Oni što nisu ne trebaju ni razumijevati, jel... <laughs> šta nas briga. Ma ja kako će jest. to da spadati. Ništa, ja ti želim da Ništa. Hvala. Da nađeš neku brašu onako da bude srodna duša. Boga <laughs> Sad, e sad ne smije mrijet ni odvoliko kila ni od noliko, znaš. Ja. Pa šta me zadesi, zadesi. Po tvojim prilikama. Jeste. Evo. Ne možete se javiti ako te ne vidi kod mene na reportaži, znači, pa ne znate ja. Nemaš. Vidiš kako izgledaš, kako razmišljaš, šta imaš, na koji način živiš, samo tako da se javi. Jes, samo takva ako ja može možem to prihvatiti. Jes, život ne može, na selu... Ne možeš, šta ja, to ujetima, ne... Normala. A mora biti u braku, da bi brak uopšte mora biti zajednička. Kaže, različito se privlači, različito se privlači na kratak period. Da bi ti funkcionisovali, da bi brak uopšte morate biti slični. I imati svi cilji, yes. svi što razmišljate. Jes, tako su. Dva razlika cilja. Ne može, ne, ima. ne može uspjeti jednostavno. Jer ja i ona smo dva svijeta, skroz druga. Zato nije funkcionirano